Startup tim iz Čačka, Ares čine mladi koji žele svojim zajedničkim radom na projektu Hermes da pomognu čovečanstvu. Postignuti podacima o porastu kriminala u doba koronavirusa, oni rade na projektu koji će omogućiti prepoznavanje lica i jasnije očitavanje biometrijskih podataka ličnosti. Saglasni su da omladina ne treba da se uključi samo prilikom obeležavanja praznika, već i svakodnevno kroz različite aktivnosti. Mladi su dosta zaštićeni, nisu uključeni u svakodnevni život toliko. Sad imaju mogućnosti neke, na primjer Kancelarija za mlade, Startup centar, oni svi daju podršku neku mladima. U našem gradu zapravo postoji mnogo mogućnosti i volontiranja i zapošljavanja i rada mladih, ali mislim da su mladi generalno neinformisani. Čak i oni koji bi se možda u to sve uključili ne znaju gdje mogu, šta mogu da uradi i na koji način da se tome priključe. I što misliš, što bi trebalo unaprediti? Pa jednostavno da se mladi više obaveste o tome šta je, kakvim mogućnostima raspolažu. Mladi smatraju da njihova inicijativa jedinu za adekvatnu podršku može da se realizuje. Članovi Startup Team Ares zadovoljni su uslovima koji imaju u naučno-tehnološkom parku. Ono što je za njih najvažnije je prilika za napredak, ali i tehnička mogućnost da svi zajedno rade na istom cilju. Podrška koju naučno-tehnološki park nudi svojim korisnicima se ogleda u više nekih oblasti i sfera. Prvo, infrastrukturna podrška koju sam već spomenuo u smislu prostora za proizvodnju, kancelarija, onda najsavremenija oprema koja je njima na raspolaganju, pored toga konsultantske usluge iz različitih oblasti poput IT-a, ekonomije, prava, pisanja projekata. Također imamo, što bih istakao kao vrlo bitno, jeste naša posrednička uloga u povezivanju naših korisnika sa drugim institucijama, recimo za finansiranje. Recimo, Startup Team Ares ima potencijal da aplicira za program ranog razvoja kao fonda za inovacijnu delatnost i dobije sredstva koja su njima neophodna za nabavku opreme koja im je potrebna za razvoj poslovne ideje. Mladi smatraju da je podrška neizostavna, posebno kada žele da napreduju u oblasti tehnike i tehnologije, koje zahtevaju pored znanja i dobre uslove za razvoj ideja. Mladi Startup Team Ares prepoznaju naučno-tehnološkom parku partnera na putu ka cilju i oni veruju da je u tome tajna uspeha.